Dobar dan. Nalazim se u posjeti u Dijaliznom centru Kladovo i zamolit ćemo doktoricu Ljubinku da nam kaže par reči o Dijaliznom centru u Kladovu. Odeljenje hemodijalize u Zdravstvenom centru Kladovo oformljeno je 1975. godine sa jednim pacijentom i jednim dijaliznim mestom. S obzirom da je endemsko područje, pacijenata je bilo sve više, tako da smo do ovih godina stigli do ukupno 25 pacijenata sa 10 dijaliznih mesta. 9 dijaliznih mesta imamo u takozvanoj beloj sali i jedno dijalizno mesto u žutoj sali. U žutoj sali imamo dva antigen pozitivna pacijenta, antigen HBS pozitivan, dva pacijenta antigen HBS pozitivna. Od aparata koji se nalaze na dijalizi predominantno je aparatura Freseniusa, koji su u zadnjem vremenu pokazali kao najbolji aparati novije generacije. Šta još? Imamo 4 aparata za HDF dijalizu i ukupno 5 pacijenata se nalaze na tim dijaliznim mestima. Vaskularne pristupe za uključenje u program hemodijalize obično pacijenti u našem centru rade na VMA, klinici vaskularnog hirurga, upućuje se u današnjem programu. Imamo jednog pacijenta sa Higmanovim kateterom, koji je isto na VMA bio kreiran. Analize laboratorijske, gde radite i parathormon? Laboratorijske analize pojedine radimo u našem zdravstvenom centru, ali zadnjih 10 godina nemamo kompletne elektrolite da radimo. Parathormon je isto deficitaran. U nekoliko navrata opozivali smo direktora da nam obezbedi reagense, ali do danas nemamo nikakav odgovor. Te pacijenti odlaze u privatnoj laboratoriji i rade nalaze. Da li imate lica koje se nalaze na programu za kadaveričnu transplantaciju? Imamo 2 pacijenta koji su u pripremi. Da li ste imali do sada transplantirani za ovih par godina dok vaš centar radi? Imamo jednog pacijenta koji je bio transplantiran u Rijeci. On se nalazi već 30 godina na dijalizi, međutim nakon godinu dana ovaj organizam mu je odbacio taj organ. Odlično. Prevoz je organizovan sanitetom? Sanitetom, da, pacijenti se dovoze i odvoze sanitetom. Imate... Služba radi u 2 smene, radimo i subotom. Ukupno imamo 2 lekara u službi hemodijalize i 7 sestara. Odlično, i kažete, imate verovatno isto organizovano užinu tokom dijalize za pacijente, to je u okviru vaše bolnice se priprema? Da, u okviru bolnice, da, imamo užinu. Hvala vam, doktorice, ja ću sada malo napraviti jedan pregled vašeg dijaliznog centra da se vide vaši snimci. Hvala vam najlepše. Samo pričajte vi. Za bolesnike na hroničnu